أنتم تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله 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 في الله الله في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما يحيطون بشيء من علمه إما بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض والله يوره حفظه العليم والعلي العظيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونترك ما يرجوك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد إليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخشى عذابك من عذابك بالكفار ملحق. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس ومن شر النفاثات من شر النفاثات من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس جنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما هلك خلق من شر غاسق إذا وقب من شر ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Dragi gost, donio nam rado.
kone postiš ti, nemoj ja namrsiti, možeš ti napostiti, Allah će oprostiti. A kone postiš ti, nemoj ja namrsiti, možeš ti napostiti, Allah će oprostiti. Ramazan, Ramazan, treba postit svaki dan. Evo sam u Ramazan, u mašer bez svaki dan. Ramazan, Ramazan, postać dva put radostan. Prvi put za iftar, drugi put Božića. A perimo. Dobro. Mi ćemo njih malo sad ostaviti, malo da se odmore, a onda ćemo se vratiti ponovo da mi uče sure, da odgovaraju na ono što smo mi do sad učili. Sad ću ja malo proći kroz ovih starijih još jednom sa pitanjima. Deveti razred nećemo puno, obzirom da su oni učili Kur'an, učili su i sure. Sad ćemo, znači, birati samo ove što nisu učili sure, da odgovaraju. Dobro, Dino, ovako, kaži nam šta je hač? Hađ je ibadet koji označava posjetu Kabe i određeni sveti mjesta propisano vremenu. Dobro, hajde ovdje Ajmane. Ajmane, ti kažeš šta je zekat, definicija zekata. Zekat je izdvajanje određenog dijela imovine koja prelazi vrijednosti sama. Dobro, Emile, ti nabroji imovinu na koju se daje zekat. Zlato, srebro, nalaz i vrijednosni papiri, stoka, krupna i sitna, poljoprivredni proizvod i trgovačka roba. Dobro. Ajmo sad ovako ovamo, Ajna Delić, daj ovamo, Ajna Delić, recimo, šta je post? Stijet ko? Pića, post. Post je sustržavanja, djela pića, drugi tjelesni uživanja, od zore do zalaska sunca, s namjerom pridržavanja Allah Dželešanu. Dobro, vi ste učili sure. Hajde, Emine, ti nam kaži, kada o postu? Kada je nadoknada posta koji smo imali pravde za ostavljeno? Dobro. A nek nam kaže Afan, dodaj njemu mikrofon. Šta je kefaret posta? Pazi, ovo je kada je kefaret? Kefaret je nadoknada posta koje smo ispustili da zapravo. Bez razloga, kako se onda pašta? Koliko dana? Pa, 60 dana pojedina. 60 dana i onoliko koliko si propustio. A hajde vamo, daj mi ovo mikrofon, samo Lejla. Ti nam da broji kome je dozvoljeno da privremeno odgodi post, znači samo do posle Ramazana. Da bolesnicima i starijim osobama ukoliko ne postoje nalazi izlječenja, mi će predstaviti propis, to je fidja. Fidja znači da svaki dan posta mora hraniti jednog siromaha. Zapravnici imaju pravo da krati rana, zapravo imaju pravo i da nadoknade propušteni dan. Malo sam primaknuti, tako je. Znači, trudnice i dojlje, oni će svoj post na posti nakon trudnoćke i dojenja, radi skladove teške fizičke poslove i zahvaljujem. Dobro, hajmo ovamo Muharema. Muhareme, ti nam kaže šta je gaj? Lekcija tamo gaj. Gaj je verovanje na nevidljivi svijet. Dobro, Amede, a ti nabroj šta obuhvata vjerovanje gaj? Dakle, nevidljivi svijet, a šta je to sve vjerovanje? Vjerovanje, gaj, razumijeva vjerovanje Allaha Dželešanuhu, Allaha Meleke, u svih džina i šeitana, u svih džina i džene džene. Dobro. Ibrahime, kada ti nam kažeš šta je gusu, definicija gusu? Gusu je Kur'anom propisan vjersko kupanje musulmana i musulmana. Tako je, dodaj Abdullahu. Kada se uzima gusu? U koje tri situacije? Muž i ženi nakon polnog odnosa. Koje dalje? Muškarcu nakon izlijevanja, u sjemeni tekućine, uz nadražaj. Tako je. U javi i u snu. I ženi nakon hajza i nifasa. Tako je. Ovamo, daj nam, ovdje vi ste učili ovdje svi sure. Daj ovamo. Ajsa, ti nam kaži kako se uzima gusu. Gusu se uzima na sljedeći način. Ostaje grlo isprati, nos isprati, oprati cijelo i nigdje da ostane suho. Tako je, dakle ove tri situacije. Asja, ti nisi učila, reci nam šta je sahib juzur. Sahib juzur je osoba koja neprestano teče, curi ili kapa krv ili neki drugi tekućina, neka druga tekućina iz
tijela. Tako je. Dodaj tamo do nur. Nur, reci nam ti kako će sahibi uzir obaviti namaz? Pasta, neko kom je ima problem, neki kapa mu krv, urin, gnoj i tako dalje, kako će klanjati namaz? Može li klanjati uzir? Šta? Može li klanjati? Pa može. E, hajde, ispričaj kako. Osoba sa spomenutim smetnjama obavezna je za vrijeme namaskog vremena, farz namaza, uzeti abdest i u tog vremena može klanjati, što može još? Može naklanjavati propuštene namaze, određene na file i učiti Kur'an. Tako je, znači može klanjati. Tako je, hajmo dalje. Ti si učila suru, Zeynep, ti nam Zeynep kaži ovako, šta je farz? Hajmo sad malo na Efalom Kelefin, šta je farz? Farz je sve ono što je Allah strogo naredio. Tako je, kako se dijeli lamija farz? Farz se dijeli na farz jan i farz kifaj. Farz jan to su stroge pojedinačne dužnosti koje svaki pojedinac mora izvršavati, kao što su kelma i šehadet, namaz, post, zekat i hađ. A farz kifaj to su stroge zajedničke dužnosti, ako ih ne može pomoći imana, izvrši se ostali spada dužnosti. Tako je. Iman, hajde ti nam kažeš sad šta je vađib, ona je rekla farz, a vađib je šta? Vađib je sve što je Allah Dželešanu naredio, ne strogo kao farz. Dobro. Anna, ti nam kaži šta je haram? Haram je sve što je Allah Dželešanu strogo zabranio. Sve ono što je Allah strogo zabranio. A Mila, šta je sunnet? Sunnet je sve ono što je Muhammed Aleyhisselam govorio, da je na bilo koji drugi način kad sam učio. Dobro, kaži nam ti ovako, kako se dijeli sunnet vam? Sunnet se dijeli na sunnet muakeda i sunnet gajri muakeda. Sunnet muakeda su pritvrđeni, a sunnet gajri muakeda su nepritvrđeni sunnet. Dobro, daj vam. Dobro, imamo još one steha, kruba, hajde nećemo se puno sada kod toga, ovi su znači najbitniji. Prećemo ovamo sad malo kod ovih 5. i 6. razreda. Ovako, hajmo da vidimo ko nije učio ovdje, ali malo samo se budu. Malo ćemo njih namaze, obzirom da su u drugom nivou, imamo i Indiju u podne, pa ćemo i onaj izuzeti Sabah, ovako, petog Sabah. Džan, Sabah namaz, pričaj nam, šta je, koliko imali kampanje? Sabah je prvi od dnevnih namaza, on ima 4 rekijata, 2 sunneta, 2 farza. On se uči od zore do... Klanja se od zore. Klanja se od zore do zaska sunca. Prvi rekiat se, na prvom rekiat se uči subhaneke, uzu smila, fatiha i sura. Drugi se uči smila, fatiha i neka sura. I prvi i drugi rekiat ko svi namaza su? Isti. Isti. Ajmo dalje. Ali, kaži nam ti podne namaz. Podne namaz je drugi dnevni namaz. Vrijeme podne namaza je kada sunce prijeđe polovinu neba. Ima 10 rekata, to su 4 suneta, 4 farza i 2 sun suneta. Prvo se klanjaju suneti, pa farzi, pa sun suneti. Dobro, ajde neko će nam poslije malo. Ajde da ti kaži o ikindi namazu. Ikindija je treći dnevni namaz i ona se sastoji od 4 suneta i 4 farza. Zanijeti se na vetan sada lila hitala salate sunetil asri eda emustakbil kibleti Allahu ekber. Prvi rekat. Hajde ovako, hajde k nam Emira Bajramović. Ona ispriča kako se klanju sunneti kindijski. Pa zatvori Mihala. Vidi li Mihala ispriča? Ajmo. Subhaneke, uzu bila bismila. Prvi rekat, subhaneke. Uzu bila bismila, fatiha i sura. Drugi. Bismila, fatiha i sura. Prvo sredenje, etahijatu i salavati. Tako je. Treći rekat. Subhaneke, uzu bila bismila, fatiha i sura. Četvrti? Fatiha i sura. Jel sam fatiha? Bismila, fatiha i bismila. Sura. Ko zna koji se namaz još klanja ovako? Jacijski sunneti i koji još namaz ima? Nedavno bio. Ajde vidimo. Uz Ramazan, šta se klanja? Teravi namaz, dakle teravi namaz. Hajmo da vidimo Rejan, akšam namaz. Akšam namaz ima 5 rekiata, 3 farza, 2 suneta. Farz se zanijete, nemajte ni sali, Allah, htjala, salate, farde, magrib, jedanim, stakvili, kiblet, Allah, ovaj prvi. Da. Jesi ispričao prvo se klanjaju koji? Prvo se klanjaju farz, prvo suneta. Tako, jedino kod akšama su prvo farzi, pa onda suneta. Anina, ajde.
Ajde ti, ja da ispričaj, kako se klanjaju akšamski fars? Na prvog rekaća uči Subhaneke. Subhaneke uza bismila, fatiha jedna sura, na drugom se uči bismila, fatiha jedna sura, na prvom sjedinu se uči etehijatu, samo etehijatu, onda treći rekat, bismila je fatiha i na sjedinu se uči etehijatu. Tako je, kod svih farza se na prvom sjedinu uči šta? Samo etehijatu. A na trećem i četvrtom, Anita, šta si rekla? Treći, bismila i fatiha, znači kod svih farza. Erole, hajde ti nam sad pričaj jaciju namaz. Jacija namaz je peti namaz u danu i zadnji, ima 13 rekata, 4 suneta, 4 farza, 2 suneta i 3 rekata vitr namaza. Prvo se planja sunet u farzi, sunet i pa vitr namaz. Dobro, hajde ovako, Arna, ti nam sad ispričaj o namazu putnika, odnosno ko je prvo putnik, kaže nam, i onda reci kako će opraviti namaz. Putnik je šta? Osoba koja... Putnik je osoba koja obavlja namaz... Prvo koja putuje iz svoga mjesta, koliko? Najmanje? Najmanje 80 kilometara. I kako će klanjati namaz, pričaj? Četvorekatne farze će preskočiti dva rekata, a vitr... Odnosno skratit će, ne preskočiti. Vitr namaz je besplisan skraćivanja, a sunete... nije obavezan. Nije obavezan. Sunete nije obavezan. To su olakšice za put. Hajde još nam ti ispričaj nahla suneti... U stvari farze nam ispričaj, pričali smo sunete ove kindijske farze podne namaz. Na prvom rekiatu učimo Subhaneke, uzubilu, bismilu, fatihu i jednu suru. Na drugom rekiatu učimo bismilu, fatihu i jednu suru. Na prvom sjedinju učimo etehijatu, na trećem rekiatu učimo bismilu i jednu suru. Na četvrtom bismila fatiha jedna sura i na četvrtom bismila fatiha jedna sura i na zadnjem sjedinju učimo etehijat salavate i dove i predamo salavate. Hvala, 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 ispričaj o namazu bolesnika, kako će bolesnik klanjati? Bolesnik će klanjati namaz, ako ne može stojeći klanjat će sjedeći, na rukiju će se nagijeti, a na seđi će se još više nagijeti. Ako ne može klanjati sjedeći, klanjat će ležeći, okrenuti noge prema kibli i saviti ih u koljenu. Ako ne može klanjati ležeći, onda može klanjati u mislima. Ako je u komi, nije dužan naklanjati namaz ako je u više od jednog dana. Odnosno ako je više od šest namaza. Dnevnih namaza. Ahmed Patković, odnosno Luković, jesi Farku za tijepu, Patković subutije. Vođut, Allah i maj pusti. Vahdanijet, Allah je jedan. Kidem, Allah je od uvijek. Beka, Allah je za uvijek. Muhalefetum, nehavarisi, Allah nikome i ničemu ne sliči. I kijamun bi nefsihi, Allah sam po sebi obstoji. Hayat, Allah živi svojim vječnim životom, ilm, Allah sve zna, sem, Allah sve čuje, besar, Allah sve vidi, i radet, Allah sve čini svojom voljom, kudret, Allah je svemoćan, tekvin, Allah sve stvara, uzdržava i rastva. Još ćemo kazati o sehvi sešti. Haris će nam prvo kazati šta je sehvi sešta, definicija. Sehvi sešta je naknada za seždu koja se... Naknada za grešku. Naknada za grešku koju smo nenamjerno učinili u namazu. Tako je. Imrane, ti napravi zbog kojih grešku činimo sehvi? Ako sam nenamjerno izostavim neki... Namaski... Farz, farz. Onda, ponovo, ako se nenamjerno izostavi... Ako se nenamjerno izostavi neki namaski farz, pa se zakasni na izvršavanje namaskog farza. Dobro. Ako se zakasni na izvršavanje namaskog vađiba. I ako se šta? I ako se klanja veći broj... Rekata, nego što je propisano. Ismail, ispričaj kako se čini sehvi sešta.
Sehvi sežda se čini tako što na zadnjem, tako što na kraju namaza nakon predaje salama na desnu stranu izgovorimo Allahu Ekber, zatim odradimo dvije sežde, nakon odrađenih seždi proučimo ete ja celovat da ovo predamo salam na lijevu i desnu stranu. Dobro, e, sad slušajte, sad posebnu pažnju, sad uči najmlađi. Alhamdulillah. Hirab bil. Alamin. Alamin. Moj Bože, možete se skunjivati. Što se budete prepada? Hajmo nastaviti dalje. Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim. Tražim Allahovu zaštitu od prokletog šejtana. Ime Allaha milostivog samilosnog. Tebe? Tebe Allaha gospodara svjetova hvalimo. Milostivog samilosnog dana dana sud. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć. Tražimo. Učiti nas na pravi. Na put oni koji nas je svoj milost darovao, a ne na put oni koji se za protiv sebe svoju srđbu izazvali. Niti oni koji su zalutali. Hamza, ajmo Subhaneke, Allahume, vebi kamdike, vetebala, kesmuke. Vata'ala džaduke Vela Vela Lahe il Gajuke. Ovo je šehadet. Hajmo dalje, prijevod. Hvala tebi. Hvala tebi, Allah moj. Tebi je svaka hvala bogoslovena. Tvoje ime učina ti je nedosti. Znašem tebe drugog Boga nima. Muhammede, sura nas. Puni. Kule uzubi rabi nas, majke nas, sad nas, miša i vera sad, sve svi. Evo je vi, polako. Evo je vi nas. Videl? Njeđerci, sve nas. Sve nas. Odeme, ajmo prijevo sure nas. Kako ide? Reci. Reci, on je Allah. Ne, to je kumovalo. Prijevo sure nas. Reci. Gospodara ljudi, šeitana, napasnika, koje zle misli unosi u srca ljudi, od džina i od... E, bravo, vidi, odlično. E, hajmo sad, ajde, idi nam, rabi jesir. Rabi jesir, veal klasir, rabi temin, veal amin. Bože, pomozi, Bože, olakšaj, a ne otežaj. Bože, daj da završi sa dobrim amin. E, bravo. Ajmo sad ovamo, Zeyn. Ajmo. Sura Kulhu Allahu Ehad. Kulhu Allahu Ehad, Allahu Samed. Lam jelid, lam julad, lam jehu, lehu kufu. E, ajmo sad, tišina, slušaj, ajmo prijevod sure Kulova. Reci, on je Allah. Reci, on je Allah, jedan Allah je utočište svakom, nije rodio i rođen nije, ni nikom urava nije. Imran, hajmo sad kelime šehade. Eshedu. Eshedu en la ilaha illa la, to eshedu enne Muhammeden abduhu ve rasulu. Bravo, Zlatane, prijevod, vjerujem. Vjerujem. Izjavim.
Vjerujem i zanim je Allah, da je samo Allah jedan. Vjerujem i zanim da je Muhammed alejhi selam Allah profi poslanik. Ti proši, a vina što god hoćeš. Bismillahirrahmanirrahim. Eto ga, bismillahirrahmanirrahim. Ajmo dalje. Ovako. Ajmo, evo da bismilu još jednom sprijevo. Neka je neizmjena hvala i zahvala jedino Allahu Dželešanu, gospodaru svjetova. Salavat i selam donosi na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegov porodicu, njegove ashabe, naše bosanske šehide i na sve one koji su živjeli i umirali sa istinom u srcu. Drage kolege, posebno Muhammed efendija kao domaćin danas i naš uvaženi hafiz, a i svi vi, draga braćo i sestre, draga djeco, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prenosim vam svima salame od našeg glavnog imama Sumedin efendije. Ja neću ništa mnogo duljiti, vi ste danas pobjednici, djeco, i vaš mali, koji cijelu godinu, evo vas, koliko ima 120, radi, a imamo učitelj, radi sa 20-30 djecu, znači Muhammed efendija radi sa 5 odjeljenja, odnosno 4 odjeljenja. Hoću da kažem i vama, dragi roditelji, da se moramo vraćati fabričkim postavkama, to znači da vratimo poštivanje prema imama ko što se prije poštivalo. Počeli smo gubiti osjećaj, ne cijenimo ono što treba da cijenimo danas po društvu. Vi ste danas pobjednici i najbolji ste bili, posebno ova manja ekipa. I vama danas zadatak dajem da svake sedmice babu, mamu, dedu, nanu, podruku i dovedete ih ovdje barem na jedan vakat u džamiju. Je li dogovoreno? A onda su oni dužni da vas vodi na sladoled, da vas časti znači. Je li to dogovoreno? Ja ponovo znači čestitam vama i kao džematu, posebno Muhammed efendiji, i molim Allaha Dželešanu, ako voda, da naše stanje popravlja, odnosno da mi sami sebe popravljamo. Da nam se Allaha Dželešanu smiluje, oprosti i grijehe. Amin. Salam alaikum. Evo još nekoliko trenutaka, molim vas. Mi svjedočanstvo o završetku nivoa mektivski puk dodjeljujemo na nivou, odnosno na kraju 3. razreda, 6. i na kraju 9. razreda. Da sad ne bismo uzimali puno vremena, oteglo bi nam se dok podijelimo svima, ja ću ih zamoliti, oni znaju ću doći poslije, evo poslije paketića ovdje preuzeti 6. razred svoja svjedočanstva, a ja ću iskoristiti priliku da podijelim samo 9. razredima, obzirom da 9. razredi sa današnjim danom završavaju svog mektivsku puku i svoj put, ako god da nastavljaju u srednjim školama. Naravno, nadamo se da su naučili da će se vezati za džamiju i da će nastaviti posjećivati džamiju, naše aktivnosti kroz razne sekcije i tako dalje, i da će i dalje biti priključeni islamskoj zajednici. Ono što želim, evo, u jednoj rečenci da zamolim i da vam kažem, jeste da kada bismo mi mualimi uzeli, vjerujte, dnevnike i pobrojali pluseve i minuse, sve djece. I kad bismo kazali po pravilu 50% djece koji nije 50% bio u mektebu, ne može pristupati hatmama, vjerujte da bi rijetki bili koji su prešli 60, 70 i više posto. Da ne govorimo o 100%. Zato vas molim, kao što je Haris efendija kazao,
Ponavljajte ono što smo radili, pogotovo Kur'an i Kerim, učite svako večer sa svojim djetetom. A naravno, posjećujte džamiju, učite ih, privikavajte ih na namaz, kako ne bi zaboravili ovo što su danas ovdje pokazali. Dakle, deveti razred koji završavaju Mekteb sa ovom godinom jesu Armin Šušman, ja ću ga zamoliti da dođe i preuzme ovdje svjedočanstvo, i jedno prigodno hediju, odnosno knjigu koju ćemo pokloniti, izvada knjine. Dalje, Hana Čeri. Dalje, Tarik Hadžimejlić. Sljedeći, Emir Turudić. I imamo Iman Alić, koja je danas evo opravljena odsutna, nju ćemo uručiti naknadno. I na kraju uručit ćemo svjedočanstvo i jednu posebnu diplomu za našu Đalilu Haračić. Ja želim samo da vas upoznam, odnosno kažem da će ona danas od džemalskog odbora dobiti jednu novčanu nagradu, obzirom da je Đalila Haračić učestvovala na takmičenju polaznika Mektebske pouke i da je na nivou Meržesa ostvarila prvo mjesto i predstavljala Meržes Zemca na takmičenju muftijstva Zemčkog, gdje je ostvarila veoma dobar rezultat, treće mjesto i razlika, bod razlika između dvije i prvog mjesta je bila samo bodi. Tako da je njen rezultat bio izuzetno uspješan, mi joj čestitamo, naravno nagrađujemo je i koristim priliku također, obzirom da imam pravo po pravilniku Mektebskog pouke da uručim jedno priznanje koje mi nazivamo ponosom Mekteba i koje se uglavnom uručuje devetom razredu, dakle uručujemo ga Đalili Haračić za njen uspjeh ostvaren na Mektebskoj pouci i posebno evo na takmičenju. Đalila, pojdi. Molim vas, još samo za nekoliko trenutaka pažnije, dakle mi ćemo sad na kraju, kako smo počeli Kur'an i Kerim, završiti jednim kraćim odlomkom iz Kur'ana i završit ćemo sa dovom koju će nam poručiti u naša Đalila Haračić. Molim vas, samo još par. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Hvala Allahu koji nas je učio znanju. On je učio čovjeka onome što čovjek nije znao. Neka je salavat našeg poslanika Muhammed alejhiselam koji je rekao: među vama je najbolji onaj koji nauči Kur'an i poučava mu. Salam i salavat na njegovu časnu porodicu i na njegove ashabe, na bosanske šehide, kao i na sve one koji slijede put siratu mustekinu. Bože naš, učini nas, naše roditelje, naše mualime i njihove roditelje, tvojim dobrim robovima. Bože, ukrasi nas Kur'anom. Počasti nas plemenitošću Kur'ana, uzvisi nas čašu Kur'ana. Bože naš, učini da nam Kur'an na ovom svijetu bude stalni saputnik, a u kaboru drug. Na sudnjem danu saputnik, na siraču prisvjetlo, u dženetu drug, od džehenema pokrivači zazor. Bože naš, podari nam za svaki had iz Kur'ana slatkoću, za svaku suru spas i za svaki džuz nagradu. Pomozi nam svemogući Allahu da očuvamo islam u Bosni. Tu pomoć pruži i ostalim muslimanima širom svijeta. Bože naš, učini ovaj Mekteb blagoslovenim mjestom i kućom zahvalnim. Učini ove polaznike Mekteba, njihove mualime, njihove roditelje i sve prisutne tvojim dobrim robovima, spašenim, obradovanim i veselim. Tako ti milost tvoje o najmilostiviji. Bože naš, mi samo tebi upućujemo ove naše želje i svoje nadanja vežemo za tebe. Gospodari naš, uzvišaj ovu našu molbu. Amin, amin, amin. Subhane rabike la rabbi a iza rama jes bun, vas rama nalad musalin, ve hamdu lillahi rabbi alamin, al fatiha. Al fatiha.
strane. Or... Salam Aleksoviću. Aleikum selam, Stema. Možete paketić. Hvala. Thank you.